kratko. Pravili smo se. Lopta za Pašalića. Da vidimo Atića. 3 sekunde, 2 sata, ne treba žuriti. Vrabac pogađa, 62-61. 62-61 krenuo je Vrabac i da vidimo sada odbranu, hoće li... I poentirao, sad se moramo braniti, zaista. Da. Ponavljam, nismo u bonusu, nadam se da... Dobro, prevet. Noga... Da li imamo time out, ali ne vidim. Kakva drama, poštovani gledalci, Latvija, Bosna i Hercegovina, 61-62. Nadam se da neće doći do nekog prekršaja. Da se može od Bosna i Hercegovina ovdje odbraniti i doći do pobjede. Definitivno se moramo odbraniti, neće ostati tu prostora. Evo sada opet Ate je uzeo loptu. Pokušaj. Šut. Neće. Nema poena. Eto ga. Faul je, faul je. Faul je Bosna i Hercegovina i pred pobjedom ili je pobjedila. 62-61. Evo kako smo otvorili kvalifikacije za prvenstvo Evrope. Hoće li biti slobodna bacanja? Još, ja mislim, za reprezentaciju Bosne i Hercegovine i sve će biti gotovo. Trebao bi Retelja malo pokazati košarkaže, a ne trenera. Ona sad u ovom trenutku ne interesuje i ne zanima. Vratit će se možda sad. Definitivno, na faul. Sekunda do kraja na Atiću. Atić imao posjed. Evo, pregledat će to suci, ali Bosna i Hercegovina na pragu velike pobjede u prvom velika kolu pobjeda, kvalifikacije. Zaista, da sačekamo da... Pobjeda, ali da sačekamo da ima. Evo ovdje pokušaj. Imao je posjed broj 5. Skok u napadu, šta je promašio? Atić je došao do lopte i fauliran. 1,2. Nema tu prostora ili da... Nema, ili 0,9 ili 1,2. Evo gledaju šta je. A dobro, kažu 0,7 je... A sad vraćaju, ono malo mi je ovo da. I previše da vraćaju. Ovdje, sad, 1,5, da vidimo ovo. Faul je na 1,3, ne. Evo, nek smiraju na 1,2, može. Da nađemo neku sredinu. Kompromisno. 2,5 sekunde bi bilo previše, ali evo, sad će suci pokazati koliko je tačno... 1-3, da vidimo slag. Da vidimo, da vidimo. Kakva igra reprezentacije Bosne i Hercegovine u posljednoj četvrtini. Fantastična u odbrani. 1-1, dobro. Fantastična u odbrani prije svega. Da, definitivno. Petorka koja je počela posljednju dionicu. Počeli, odličan posljed. Počeli Ratić promašiti namjerno drugu bacanje. Sad ćemo vidjeti sve. Evo gledano na Bostića, bio je miran svo vrijeme utakmice. Kao da je vjerovao i vjerovao, rekao je ne idemo do gore da igramo, nego idemo da pobjedimo. Atić je promašio. A i drugo će, evo. Mislim, da vidimo. Naravno i drugo. Atić. Gotovo. Kraj utakmice. Bosna i Hercegovina je pobjedila, poštovani gledalci, u Rigi. 62-61 i na majestralan način otvorila kvalifikacije za prvenstvo Evrope. Gubili smo tri četvrtine. Prva četvrtina 21-17, druga 15-13, treća 17-16 za Latviju, ali posljednja najvažnija 16-8 za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, koja je zaista odigrala briljantno. Edin Atić 15 poena, Miralem Halilović 13, Lazić 10, Sulejmanović 7, najefikasniji u redovima reprezentacije Bosne i Hercegovine.